teškim vremenima, kada naša država Srbija polako gubi jedan deo svoje teritorije, kada je došlo do totalnog moralnog propadanja. Ekonomija je jedna od najvažnijih, ako ne i najvažnija tema, jer je, nažalost, u celoj Srbiji došlo i do materijalnog propadanja. Pre nego što krenemo sa videoprezentacijom koja je urađena od strane Omladine demokratske stranke Srbije i gde će se prikazati najosnovniji ciljevi programa razvoja Srbije, da vas obavestim da naši simpatizeri i članovi demokratske stranke Srbije iz Dubinog Potoka, iz Rečana, koji su najavili svoj dolazak u velikom broju, nisu mogli da dođu zbog toga što je blokiran put od Banovog Dola, jer su šest vozila EOS-a trebala da prođu tim putem. Sada bih najavio video projekciju, a nakon toga naš gost, gospodin dr. Nenad Popović, potpredsednik Demokratske stranke Srbije i predsednik Ekonomskog saveta Demokratske stranke Srbije, izneće vam najosnovnija načela programa razvoja Srbije u narednom periodu. Demokratska stranka Srbije je jedina politička stranka koja je pripremila odgovore na ključna ekonomska pitanja od kojih zavisi bolji život svih nas. Kako da uposlimo omladinu kada nezaposlenost vrtoglavo raste? Kako da pomognemo seljaku kada se sprema potpuno ukidanje carina za uvoz poljoprivrednih proizvoda iz Evropske unije? Kako da jug i istok Srbije uhvate ekonomski priključak za Beogradom i Vojvodinom? Kako da u uslovima krize na zapadu pronađemo nova tržišta na istoku? Kako da ponovo podignemo domaću industriju na noge i uposlimo hiljade malih i srednjih preduzeća? Odgovori Demokratske stranke Srbije su jasni, konkretni i ostvarivi. Pripremili smo program razvoja za 21 najveći grad i opštinu u Srbiji. Program razvoja za našu severnu pokrajinu Vojvodinu i s ponosom predstavljamo program razvoja Srbije od 2012. do 2017. pod nazivom Nova industrializacija. Dva ključna cilja našeg ekonomskog programa su razvoj domaće privrede i zapošljavanje. Ove cilje ostvarit ćemo ulaganjem u četiri ključne prioriteta: poljoprivredu, građevinarstvo, infrastrukturu i energetiku, te ulaganjem pokrit sve ostale prirodne grane. Uvereni smo da budućnost Srbije razvoj zavisi od nove industrializacije, u kojoj će strane investicije imati važnu ulogu, ali se presudno uključiti domaće privredne grane. Industrijska politika treba da bude usmerena ka onim privrednim granama koje najkraći novac mogu da obezbede povećanje proizvodnje, zapošljavanje i izvoza. Program ćemo ostvariti važnu ulogu u razvoju Banke Srbije, koja će financirati infrastrukturne projekte i kreditirati domaću privredu. A zemlju ćemo graditi javno privatnim partnerstvima, poput projekata izgradnje autoputa do Južnog Jadrana, termoelektrane Nikola Tesla i Luka na Dunavu, koji će u narednih nekoliko godina privući investicije u iznosu od 3 do 5 milijardi evra. U aprilu 2008. godine nezaposlenost u Srbiji iznosila primjerno na 3%, dok u novembru 2011. ona porasla na čak 23,7%. Broj ljudi koji žive sa primanjima niži od granice siromaštva povećan je sa 500 na 700 hiljada i njihovo ekonomsko zbrinjavanje nije pitanje razvoja već opstanka. Naš program očuvanja radnih mesta i novog zapošljavanja je konkretan. Povećat ćemo investicije na bazi davanja koncesija i zajedničkih ulaganja države sa privatnim ulagačima u domenu infrastrukturnih projekata. Formirat ćemo interventni fond za sanaciju preduzeća koja su zahvaćena ekonomskom krizom i pripremiti investicioni fond za veće preduzeća i izvoznike. Obezbedit ćemo start-up kredite za nove preduzetnike bez hipoteke sa kamatnim stopama od 1% i grejs periodom od 2 godine. Ekonomska kriza potvrdila je poznatu istinu. Osnovu nacionalnog bogatstva i ekonomske bezbednosti svake države čini konkurentnu prirodu. Osnova našeg programa razvoja je nova industrializacija Srbije. Naš prvi korak u njenom usvajanju identifikacija ključnih sektora buduće industrije Srbije. Poljoprivredno prehrambeni sektor, hemijski i petrohemijski sektor, tekstilna i obućarska proizvodnja, koji će u najkraćem vremenu ozbiljnije povećati proizvodnju, zaposlenost i izvoz. U srednjem roku preduzet ćemo mere za poboljšanje međunarodne konkurentnosti sektora,
koji imaju nove proizvode ili koji mogu da osvoje nove tržište. Ovim zahtevima odgovaraju sektor energetike, metalske, pre svega automobilske industrije, građevinarstva i reciklaže. U dubovo, potrebno je iskoristiti potencijale rasta u oblasti telekomunikacija, bioinženjeringa i zelene energije. U vreme vlade Vojislava Koštunice za poljoprivredu iz budžeta izdvajalo 5%, dok u periodu od 2009. do 2012. godine izdvajanje je bilo dvostruko manje. Naš ekonomski program obezbediće da se nivo izdvajanja od 5% ponovo ostvari već u naredne te godine. Ekonomski potencijali poljoprivrede, imajući u vidu njen značaj za prerađivačku industriju, za trgovinu i turizam, predstavljaju najveću razvojnu šansu Srbije u bližoj budućnosti. Zato ćemo pokrenuti izgradnju i modernizaciju sistema za navodnjavanje. Utvrdit ćemo otkupne cene par dva meseca prije početka žetve ili berbe. Zalagat ćemo se za formiranje državnog fonda za subvencionisanje pretvaranja neobradivih površina u obradive. Promijenit ćemo način dodale subvencije. Zabranit ćemo uvoz i proizvodnju genetski modifikovane hrane. Da smo zaokružili viziju Srbije kao elektromagnetskog čvorišta Balkana, gde SES će se zalagati za punu primjenu sporazuma između Srbije i Rusije o saradnji u oblasti naftne i gasne privrede. Već krajem ove godine počet će izgradnja Južnog toka, projekta koji će omogućiti ne samo stabilan izvor gasa Srbije, razvoj gasovodne mreže na čitavoj teritoriji Republike, već i ogroman profit od tranzita gasa kroz našu zemlju. Zalagat ćemo se kao manjinski vlasnik za što veće investicije u naftnu industriju Srbije. Nastavit ćemo gradnju termoelektrane Kolubara B. Počet ćemo gradnju trećeg bloka na termoelektrani Nikola Tesla B, kao jedan od tri kapitalna objekta, hidroelektranu na reci Drini, hidroelektranu Bistrica ili hidroelektranu Đerdap III. Zalagat ćemo se za formiranje interventnog fonda za veće preduzeće i izvoznike, za subvencionisane kredite privredi na bazi rekreiranja 50% kamate koji plaćaju bankama, za podršćeni položaj domaćih dobavljača, posebno proizvođača. Razgovarat ćemo o ulaganju u namensku industriju, podsjećat ćemo ulaganje u metalurgiju, u RTB Bor i Trenču. Srbija je za ubrzanje ekonomske razvoje neophodno da što pre privuče veliki broj direktnih stranih investicija. Zalagat ćemo se za strožu, ali nada se transparentno dodelu državnih podsticaja investicijama. Umesto da se u jednom ministarstvu odlučuje u svim vidovima državnih podsticaja, zalagat ćemo se za to da predsednici svih resora vlade, u čijih se budžeta finansiraju poslovni poduhvati, budu uključeni u donošenju krajnje odluke. Insistirat ćemo da postoji kontrola dobrih podsticaja, odnosno povraćaj sredstava u slučajima kada investitori ne ispune uslove propisane ugovorom koji su dobili sa državom. Imajući u vidu ozbiljnost stanja, kao i potencijala kojima naša zemlja raspolaže, Demokratska stranka Srbije će se posebno zalagati da građevinarstvo u Srbiji dobije status jednog strateškog sektora razvoja. Zato ćemo pre svega ubrzati procedure za dobijanje građevinskih dozvola i rešavanje imovinsko-pravnih pitanja. Zalagat ćemo se za osnivanje garantnog fonda iz neaktivne državne imovine, koji bi obezbeđivao bankarske garancije građevinskim preduzećima da bi mogla da izvode radove u zemlji i inostranstvu. Rešit ćemo potraživanja građevinara za izvedene radove koje finansira država. U velikim privrednim sistemima Srbije radi četvrtina svih zaposlenih. Ostvaruje se preko polovine ukupnih prihoda u privredi, a i to samo pet najvećih kompanija čini 15% ukupnog izvoza zemlje. Zato ćemo hitno formirati interventni fond za pomoć velikim privrednim sistemima, kako bi lakše prevazišli posledice ekonomske krize i zalagati se za kreditnu podršku investicijama za uvođenje novih tehnologija i opremanja. Obezbedit ćemo fiskalne podsticaje izvoznim aktivnostima, kao i zajedničke investicije države i privatnih kompanija u projekte od opšteg interesa Srbije. Za potrebe ubrzanog razvoja privrede je neophodno obezbediti bar 3 puta veći kreditni potencijal od sada raspoloživog. Upravo zato je neophodno da pored Fonda za razvoj Srbije u proces podrške privredi i investicijama bude uključena novoosnovana razvojna banka. Sredstva za plasmane bi se obezbedila na osnovu kreditnih linija iz međunarodnih financijskih institucija, kredita od drugih država poput Ruske Federacije i na osnovu izdavanja obveznica sa garancijom države.
Reforma penzijnog sistema ne sme da ima za cilj samo kratkoročno ublažavanje problema, već mora da se sprovodi po modelu koji će u srednjem i dugom roku da obezbedi sigurne i dovoljno visoke penzije. Da bi naše bake i deke imali sigurnu starost, neophodno je izmeniti postojeći model usklađivanja penzija modelom koji će osigurati dovoljan nivo primanja prateći kretanje troškova života i zarade. Trudit ćemo se da obezbedimo garancije za povratak interno-raseljenih lica sa Kosova i Metohije ili obezbedimo adekvatna stambena rešenja na lokacijama koje ispunjavaju sve socijalne uslove za održivi povratak. Zalagat ćemo se i za smanjivanje jaza ekonomske nejednakosti između žena i muškaraca, kako bi učešće žena u ekonomskom životu Srbije postalo resurs za razvoj društva, a ne problem društvene zajednice. Uvažavamo članice Evropske unije kao najveće trgovinske partnere Srbije, ali smatramo da je potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju štete za Srbiju. Sporazum je do sada Srbiju koštao više od 500 miliona evra, a posebno će groziti srpsku privredu od 2014. godine kada stupi na snagu potpuno ukidanje carina za proizvode iz Evropske unije. Tražit ćemo preispitivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i usvojit ćemo napore ka stvaranju uslova za potpunu konkurentnost srpske privrede, a naročito poljoprivrede. Nikada nećemo diskriminisati kompanije na osnovu zemlje porekla, vodit ćemo računa da strani investitori imaju isti tretman bez obzira da dolaze sa zapada i sa Srbije. Ali ogromna kriza u eurozoni se prelila na ekonomski i finansijski sektor u Srbiji i pokazuje da umjesto potpuno oslanjanja na ekonomiju članica Evropske unije, moramo da pomognemo srpskim kompanijama da ostvare napredak i na drugim tržištima, Rusiji, Bliskom istoku, Aziji i Africi. Stoga predlažemo da se hitno sprovede naš predlog spoljnotrgovinske strategije koji podrazumeva diversifikaciju spoljnotrgovine. Zalagat ćemo se za nezavisnost organa koji neposredno doprinose otkrivanju i suzbijanju korupcije u državnim organima i privredi. Zalagat ćemo se za racionalizaciju, profesionalizaciju i modernizaciju državnih. Posebnu pažnju ćemo posvetiti i merama zaštite domaće industrije i domaće privrede kojima su posegle i najrazvijenije zemlje sveta. Podrška domaćoj privredi nije pitanje protekcionizma, već ekonomske racionalnosti, jer za vreme krize nema važnijeg zadatka od očuvanja domaće privrede i radnih mesta. S obzirom da mnogi ponuđači na tenderima javnih preduzeća i države učestvuju nudeći strane proizvode, ponekad potpuno sumnjivog kvaliteta, ali često sa dampinškim cenama, krajnje vreme da se precizno utvrde i definišu domaći proizvode i tako daju prednost i domaćim proizvođaču u odnosu na strane proizvode. Našem ugroženom narodu na Kosovu i Metohiji moramo posebno da pomognemo tako što ćemo srpsku zajednicu povezati sa ekonomskim tokovima celokupne privrede Srbije. Poručujemo uslove za ekonomsku održivost stanovništva na bazi sopstvenih prihoda i delatnosti preduzeća. Štitit ćemo imovinu građana, preduzeća i države Srbije od nepravedne privatizacije i uzurpacije od strane ilegalnih institucija u Prištini. Naš obrazovni program mora da bude u skladu sa potrebama privrede i javnog sektora. Zato ćemo izdvojiti mnogo više sredstava za povećanje studenata prirodnih i tehničkih nauka. Želimo da inženjeri čine više od 50% svih studenata počeo od 2016. godine. Mladi inženjeri jesu i bit će naš glavni ljudski resurs. Završena škola mora da bude karta za posao, a ne za avion koje vode u inostranstvo. Prosečni dohodak po stanovniku u Jagodinskom okrugu je 7 puta manji od onog u Beogradu i oslikava ozbiljne razlike u razvijenosti okruga i opština širom Srbije. Demokratska stranka Srbije je ovaj problem prepoznala na vreme, a ne pred izbore, to što su pokazali kada su 2010. godine prvi prikazali lokalni program razvoja za 21 opštinu i grad Srbije i predložili konkretne mere za dostizanje ravnomernog regionalnog razvoja, među tim merama se nalazi formiranje ekonomskih zona od posebnog značaja u kojima bi investitori bili oslobođeni plaćanja svih poreza, sve poreza na dodatu vrednost. Od 4800 sela, svako četvrto će nestati za deceniju i po ako se njih ne vrlo živi. Da bi vratili život u naše sela, obezbedit ćemo veće subvencije i poljoprivrednicima, garantovati otkupu cene i stvoriti uslove za podizanje manjih pogona za preradu poljoprivrednih proizvoda. Poseban akcenat će biti stavljen na obezbeđenje neophodne infrastrukture, sistema za navodnjavanje lokalnih puteva, komunalne infrastrukture, telefona i interneta.
Javno-privatno partnerstvo predstavlja veliku razvojnu šansu Srbije, za koju se demokratska stranka Srbije već godinama dosadno zalaže, a koja je do sada neopravdano zapostavljena. Među planiranim projektima koji bi se finansirali modelom javno-privatnog partnerstva nalaze se završetak izgradnje koridora 10 i autoputa za Crnu Goru, izgradnje novih blokova u termoelektranama Kolubara i Nikola Tesla, rekonstrukcija železnice, izgradnja luka na Dunavu, Savi i Tisi, sanacija kanala Dunav-Tisa-Dunav, kojim bi se odvodnjavalo 1 000 000 hektara, a navodnjavalo 500 000 hektara obradivih površina. Zalagaćemo se za finansiranje izgradnje Banatske magistrale od Horgoša preko Zorki i Žitišta do Dunava. Putni pravac za Roma Šabla Zvorni, zatim Pojate Užice i Novi Sad Zrenje Vršac Zemišvar, čiji je značaj za povezivanje prednih centara Srbije toliki da su ulaganje njihovi zgradnje 16 platina. Put vozom od Subotice do Beograda ne bi trebalo da traje duže od 2 sata, a od Novog Sada do Beograda pola sata. Od Dunava, Evropskog koridora 7, napravit ćemo koridor za pošljavanje, sa zgradnjom pristaništa, modernizaciju i širenju transportnih i predvodnih kapaciteta. Također ćemo se založiti za poštovanje osnovne ekonomske funkcionalnosti koja nam nalaže da se državna imovina po velikom značaja u sektoru telekomunikacija ne prodaje vreme ekonomske krize i obratno da je tada neko bolje vreme za ulaganje. Građani Srbije opravdano nisu zadovoljni položajem koji imaju kao potrošači. Zalažemo se za potpunu primenu zakona o zaštiti potrošača i formiranje kredibilnog nacionalnog saveta za zaštitu potrošača, koji će svojim delovanjem štititi građane, a ne velike trgovinske sisteme. Izvojit ćemo više sredstava za rad robnih rezervi, ali i omogućiti im veće privredne aktivnosti po tržišnim principima kako bi obezbedili strateške rezerve najvažnijih proizvoda. Turizam je privredna grana koja u Evropi zapošljava najveći broj ljudi. Srbija je zemlja koja raspolaže izuzetno prirodnim lepotama i značajnim potencijalima za razvoj banjskog, zimskog, seoskog i verskog turizma. Zalagat ćemo se za razvoj seoskog turizma, koji može da postane jedan od najvažnijih turističkih brendova Srbije. Staro selo u Sirogojnu i Drvengrad na Mokroj Gori svake godine privuče sve veći broj stranih turista. Medenata priroda, čist vazduh i voda, domaća hrana i gostoprimstvo pravog srpskog domaćina velike su prednosti srpskog sela. Srpski su vekovni manastiri i tvrđave po svom kulturnom i istorijskom značaju predstavljaju jedan od najvećih potencijala u turističkoj ponudi Srbije. Sa drugačijom zdravstvenom politikom, reformisanim sistemom i izbalansiranim ulaganjima, Demokratska stranka Srbije će zdravstvo učiniti jednim od važnijih stubova ekonomskog razvoja Srbije. Rezultati dosadašnjih reformi u zdravstvu više su nego skromni. Nema prave reforme zdravstva dok građani ne dobiju mogućnost da bira gde će se lečiti sa zdravstvenom knjižicom dok ne bude imao mogućnost da bira osiguranje. Zalagat ćemo se da Srbija, kao jedna od retkih zemalja koja još uvek nema nacionalni zdravstveni račun, konačno uvede ovu praksu kako bi znala koliki su stvari i troškovi zdravstva. U budućnosti ćemo obezbediti uslove za modernizaciju, tehničko opremanje i naučno-istraživački razvoj namenske proizvodnje. Izvoz lakog naoružanja i municije može biti značajno uvećan kroz sredstva za tehnološko usavršavanje oružja i finansiranje izvoza. U prvoj fazi oporavak će biti zasnovan na našim tradicionalnim tržištima, dok će se nakon revitalizacije i modernizacije izvoz usmeriti ka zahtevnijim, ali i stabilnijim tržištima najrazvijenijih zemalja. Da bi se povećala efikasnost javnog sektora u smanjenju budžetskih troškova, neophodno je najpre unaprediti organizaciju poslovanja ovog sektora. U drugoj fazi treba spojiti ili razdvojiti pojedine delove preduzeća prema zaokruženim ekonomskim celinama. Sledi faza finansijskog restrukturiranja, u kojoj treba da se reše pitanje alokacije kapitala, postojećih obaveza, kao i raspodele prihoda na izdvojene organizacijne celine. Nakon procene vrednosti, preduzeće treba da se pretvore u akcionarsko društvo. Želimo da podsjetimo da smo zajedno sa stručnom javnošću uspešno sprečili veće suprotstavljanje Telekom Srbije. Smatramo da u pretežno državnom vlasništvu treba da ostanu javna preduzeća koja obavljaju delatnosti koje imaju karakter prirodnog monopola u slučajima kada je uvođenje konkurencije neracionalno, kao i onda kada Narodna skupština oceni da je iz bilo kog razloga zadržavanje većinskog vlasništva države u nacionalnom interesu.
Iskoristit ćemo otpad kao alternativni izvor energije, čime Srbija može da ostvari značajne uštede u potrošnji struje i drugih energenata. Preduzetništvo u ovoj oblasti može da bude prilika za otvaranje novih radnih mesta i direktne domaće i strane investicije. Iskoristit ćemo činjenicu da Srbija raspolože sličnim energetskim potencijalima vetra kao Nemačka, lider u korišćenju energije vetra. Iskoristit ćemo također činjenicu da Srbija raspolože sa 30% više prirodnog energetskog potencijala sunca na proseka Evropske. Demokratska stranka Srbije je jedina politička stranka u Srbiji koja je pokrenila sveobuhvatnu strategiju ekonomskog preporta naše zemlje. Pridružite nam se u borbi za bolji život. Dragi prijatelji, zadovoljstvo mi je da prvo predstavljanje ekonomskog programa Demokratske stranke Srbije pod nazivom Nova industrializacija baš danas uradimo ovde u Mitrovici, srcu Srbije, i želim da kažem da je ovaj program samo jedan deo šire slike koji čine današnju politiku Demokratske stranke Srbije. Prvi deo te slike je politički deo naš program, to je knjiga našeg predsjednika dr. Vojislava Koštunice, Zašto Srbija, a ne Evropska unija. Drugi deo te slike je program razvoja Srbije pod nazivom Nova industrializacija, danas jedini ekonomski program na političkoj sceni Srbije. Kada se ova dva dela spoje, dobijemo potpuno jasnu sliku našeg političkog programa, a to je, kao suština toga je, snažna, ekonomski jaka i, najvažnije, politički i vojno neutralna Srbija. Sigurni smo da je vojna neutralnost, a o tome govorimo već godinama i za vreme vlade Borisa Koštunice, Skupština Republike Srbije i donela odluku o vojnoj neutralnosti. Demokratska stranka Srbije smatra da je budućnost Srbije najbolja u njenoj političkoj neutralnosti i da Srbija ne treba da bude članica nijedne političke organizacije. Znači, Srbija, po našem mišljenju, ne treba da bude ni članica Evropske unije. Mi danas više nemamo interes da uđemo u Evropsku uniju, politički, zbog toga što Evropska unija priznaje nelegalnu državu Kosovo, a ekonomski mislimo da možemo da se razvijamo izuzetno dobro, imajući najbolju moguću saradnju ekonomsku sa Evropskom unijom, najbolju. Uvijek ćemo učiniti sve da dođe što više investicija iz Evropske unije, imamo najbolje trgovinske odnose, ali ne postoji nijedan jedini razlog da uđemo u Evropsku uniju. Ekonomski mi gubimo, kao što je rečeno u filmu, poslednje tri godine potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Republika Srbija je direktno izgubila oko 500 miliona evra od carina koje nismo dobili, ali indirektna šteta je mnogo veća jer su naši poljoprivrednici bili izloženi žestokoj konkurenciji njihovih kolega iz Evropske unije, bez ikakve zaštite, nepripremljeni, još uvijek na nedovoljno visokom nivou tehnološkom, tehničkom, marketinškom i drugom, ušli su u jednu utakmicu sa kompanijama koji su lideri u poljoprivredi ne samo Evrope, nego i cijelog sveta. Naravno da je to neravnopravna utakmica i naravno da su tu naši poljoprivredni proizvođači mnogo izgubili. Tek će da počnu probleme u poljoprivrednoj proizvodnji posle 2014. godine, kada dođe, ako dođe, do potpune liberalizacije poljoprivrednoj proizvodnji. Zato želim da kažem da je ovaj naš ekonomski program zasnovan na dokumentima u protekle 4 godine, na programu prethodni program razvoja Srbije od 2009. do 2014. i 2010. do 2015. programu razvoja 21. najvećeg grada i opštine u Srbiji, programa razvoja Vojvodine i kao krovni dokument je ovaj naš program razvoja Srbije pod nazivom Nova industrializacija.
Program je nastao kao odgovor na sve težu ekonomsku situaciju u Srbiji, a takođe kao naš odnos prema ovoj najvećoj ekonomskoj krizi posle Drugog svetskog rata, čiji je epicentar danas u Evropskoj uniji. Suština našeg ekonomskog programa je da je on okrenut prema svim partnerima, ne samo ka jednom partneru, ka Evropskoj uniji, nego i ka Rusiji, Ruskoj federaciji, teritoriji bivšeg Sovjetskog saveza, i ka Kini, a i našim tradicionalnim partnerima iz 60. i 70. godina na Bliskom istoku. Ovog časa, ako Srbija krene dalje putem evropskih integracija, usto će, to nam je rečeno mnogo puta, biti da damo deo svoje teritorije. To je taj politički, to svi znamo i mi nikada to prihvatiti nećemo. Ali da ostanemo na ekonomskom polju danas, pošto o njemu govorimo. Pre nekoliko dana je došla iz najviše Hrvata, mi to govorimo već 4 godine od 2008. godine, ukoliko Srbija nastavi sa evropskim integracijama, najbolji mogući sporazum koji Srbija ima, a to je sporazum o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom, koji nema ni jedna druga zemlja u svetu. Da objasnim samo, po tom sporazumu koji mi imamo privilegovan status, Srbija sve svoje proizvode, skoro sve, 97% svih proizvoda koji se proizvode u Srbiji, mi možemo da izvozimo na teritoriju Ruske federacije bez carina. Znači, u startu smo jeftiniji od 20 do 30% nego bilo koji drugi proizvođač iz sveta, ne samo iz Evropske unije. To je naša šansa da mi privučemo zapadne kompanije, da umesto da proizvodi u Rumuniji ili da proizvodi u Mađarskoj ili u Austriji, da se spusti 100 km južnije, da proizvodi kod nas, da da radna mesta, da ovde investira, imamo dobru radnu snagu, imamo mlade obrazovane kadrove i da isto to izvozi u Rusiju i odmah je atraktivniji 20 do 30%. Danas se ta konkurencija u cenama meri ne desetinama procenta, meri se procentom, čak nekada i polovine procenta. Marže su se smanjile u ekonomskoj krizi, gleda se svaki cen, svaki trošak se gleda. I danas, baš danas, u doba najveće ekonomske krize, taj sporazum sa Ruskom federacijom je naša i najveća šansa u sledećih 10 godina. Kapital ima neka svoja pravila, a put kapitala takođe. Sjetite se, nekad je bio taj boom na dalekom istoku, svi su ulagali na daleki istok. A je bio boom na Bliskom istoku, svi su ulagali. Pa je bio boom u Kini, svi ulažu. Vidite, sada kreće ponovo jedan veliki boom na teritoriji bivšeg Sovjetskog saveza, pogotovo u Ruskoj federaciji, sa ovim cenama nafte, koje su blizu 120 dolara za barel, Rusija postaje izuzetno atraktivno područje, građani imaju visok standard. Jer građani imaju visok standard, a imaće ga sada i ponovo izabran za predsjednika Ruske federacije Vladimir Putin, sljedećih 6 godina će postati jedna izuzetno velika stabilnost, a biznisu treba stabilnost. Odmah reakcije posle izbora Putina, sljedeći dan su koliko akcija svih kompanija koje se bave biznisom na teritoriju Ruske federacije. Zašto? Biznis traži stabilnost, biznis traži visok standard, mogućnost plasmana svojih proizvoda. Logično je da u najvećoj zemlji na svijetu, najvećoj teritorijalno, sa 150-160 miliona stanovnika, ali sa slobodnim dostupom tržištima Kazahstana, druge zemlje po veličini, Kazahstan je veći nego cijela Evropa zajedno, i Belorusije, govorimo o tržištu preko 200 miliona. Velike su šanse da na to jedno tržište u sljedećih 6 godina za vreme Putinovog mandata da se priključi i Ukrajina. To je onda bila teritorija
od preko 250-270 miliona stanovnika. I mi danas imamo tu mogućnost. Da, kažu, taj sporazum se do sada nije dovoljno koristio i to je istina. To je istina. Zašto? Zato što ekonomija rasla. Dok je Koštunica bio na vlasti od 2004. do 2008. Sjetite se, imali smo svake godine priliv stranih investicija od 4 do 6 milijardi evra. Imali smo rast bruto domaćeg proizvoda svake godine. Plate su rasle, zaposlenost je rasla. Tada možda i nije bilo potrebno da se putuje 3000 km do Rusije da bi se prodavali proizvodi, da bi se privređivalo. Već je bilo mnogo lakše otići kod naših najbližih i vrlo važnih ekonomskih partnera, Grka i Italijana. Naša privreda je jednim svojim velikim delom, možda i najvećim danas, vezana za Grčku i Italiju. I tu smo u velikoj opasnosti. To su naši veliki prijatelji, izuzetno dobri prijatelji partneri, ali, nažalost, ti naši veliki partneri su danas u velikoj krizi. Ne znamo kako će proći ova grčka kriza, kako će u Italiji proći kriza, ali to je opasnost za našu privredu. Kada postoji opasnost, onda treba da razmišljamo o nečemu što imamo na drugoj strani. A to je danas Ruska Federacija. Nije to naš izbor, pa to radi najviše Nemačka, to najviše radi Engleska, to najviše radi Amerika. Pa oni hrle na to tržište. I mi treba da idemo tamo gde ide sav svet. Jedino što na to tržište idu sa carinama od 20 do 30%, idemo bez carina. Tu je šansa. Tu šansu treba iskoristiti. Kao što smo u onom periodu od 2004. do 2008. uspeli da privučemo Ruse da uđu i da ulože u naftne industrije Srbije i danas naprave verovatno najuspešnije srpsko preduzeće naftne industrije Srbije. Da potpišemo sporazum izgradnje Južnog toka. Ove godine u decembru počinje izgradnje Južnog toka. To je naša zaista najbolja veza sa Evropskom unijom. To je jedino gde ćemo biti u vezi sa Evropskom unijom duboko. I bit ćemo jedina zemlja na putu Južnog toka koja nije članica Evropske unije. Jedina zemlja. I sa Evropskom unijom zaista treba biti najkvalitetniji moguće odnose. Neki će pokušati da se optuže da smo mi protiv Evropske unije. Nisu mi protiv. Mi samo želimo da imamo sa njima najbolje moguće ekonomske odnose, ali ne želimo da uđemo u to zajedno. Ne vidimo interes. Mi danas treba da idemo tamo gde je tržište. Tržište. Tržište je danas najveće u Rusiji. I u zemljima oko Rusije. I tamo ide sva Evropska unija, koju mi treba da idemo tamo, a ne. Svi na jednu stranu, mi na drugu. I tu je logika vrlo jasna. Samo da ponovim, ukoliko mi krenemo dublje u evropske integracije, ovaj sporazum sa Evropskom unijom će morati da bude poništen. I sad zamislite, neko razmišlja da ide u integraciju, govorim samo o ekonomiji, ostaću zaista samo na polju ekonomije, da ideš u evropske integracije sa onima koji su u najvećoj krizi i čija budućnost je dosta neizvesna, kao zajednica. Naravno da će Nemačka uvijek biti najveća sila, imaju najbolju ekonomiju, svaka im čast. Treba da učimo od njih. Naravno će Austrija biti zajedno, naravno će Francuska biti. A da li će oni biti zajedno? Mi sumnjamo to. Po svim informacijama koje čitamo na medijima, govori se o nekoj restrukturizaciji Evropske unije, o nekoj prvoj ligi Evropske unije, drugoj ligi. Nama je verovatno predviđena neka treća liga. A ja ne bih imao ništa protiv kad bi nam ona donela neku korist, ali u toj trećoj ligi, govorim samo o tome, neće biti nikakve koristi. I bit će samo šteta, a mislim da je mnogo bolje imati jako korektan i dobar odnos pošte, čistih računa sa kompanijama za Evropsku uniju. Plaše nas takođe, ukoliko mi ne uđemo u Evropsku uniju, da će investitori iz Evropske unije otići. Evo ja gledam, to samo lud čovek može da izvede. Pa nikad investitori nisu dolazili u neku zemlju, zato što ona
članica Evropske unije. Oni su uvek dolazili u neku zemlju zato ako imaju profit i ako imaju privredni ambijent i sigurnost svog kapitala. To su razlozi. Neće niko danas uložiti u Englesku ako ima 0% profita. A verujte mi, uložit će i u Srbiju, i u Tunis, i u Zimbabwe, ako ima 10%, 15%. Kapital ne interesuje politika. Pa zašto bi onda, gledajte ovo, ako se tako gledali, pa najveće investicije u svijetu danas, gledamo zadnjih 10 godina su, gde? U Kinu, nije član Evropske unije. I stalno ih kritikuju Kineze, ovaj zapad kao krši ljudska prava, ali to im ne smeta da sve svoje pare šalju u Kinu. U Rusiju isto kritikuju demokratiju, ali to im ne smeta da šalju u Rusiju. To, mi treba tako da se učimo, mi idemo tamo gdje je zapad. I isto tako, znači, oni će da ulažu sutra i u Srbiju, ako budu imali profit, ako budu imali dobar privredni ambijent, ako imali obrazovane kadrove. Zato smo mi u ekonomskom programu veliki deo programa posvetili baš obrazovanju, tehnološkom obrazovanju radnika i visokotehnološkom obrazovanju, pogotovo specijalisti. Zato insistiramo, posle 21. vek, vek tehnologije, vek ovih telefona, savremenih, potpuno novih informacija i tehnologija, da u koncepciji obrazovanja posle 2015. godine 51% svršenih studenta budu sa prirodnih i tehničkih fakulteta. Da se vratim samo još jednom ovoj temi, ukoliko bismo, znači, produžili sa svojim evropskim integracijama, definitivno bismo izgubili najpovlašćeniji položaj u svijetu koji imamo u Ruskoj federaciji, u kojoj maštaju sve zemlje svijeta. Mi baš suprotno svu energiju treba da koncentrišemo na što bolje promoviti tog sporazuma sa Ruskom federacijom, jer danas su, kako kažu, zaista mogućnosti biznisa mnogo veće na istoku, zato i zapad tamo ide, nego čisto na zapad. Da samo ponovim ovo što smo već čuli nekoliko osnovnih elemenata, tri su osnovna cilja našeg programa. Prvi je zapošljavanje, drugi je razvoj domaće privrede i treći je rast životnog standarda. U našoj koncepciji, da bismo ostvarili ova tri osnovna cilja, mi smo predvideli ulaganje u četiri ključne privredne grane. To su građevina, poljoprivreda, energetika i infrastruktura. Zašto ove četiri privredne grane? Zato što ove četiri privredne grane zapošljavaju blizu 90% svog radnog sposobnog stanovništva sa jedne strane, a sa druge oni također obezbeđuju sredstveni posao, a sa druge pokreću celokupnu privredu. Jer kada građevinska industrija radi, ona u sebe uključuje blizu 70 raznih delatnosti, a sve su, što je najvažnije, u Srbiji. Jer izgraditi ovakav fakultet, praktično 95% materijala tehnologije stvaramo ovde kod nas. I time zapošljavamo domaću privredu. Zato je građevina važna. Zato je poljoprivreda važna u poljoprivredi direktno i indirektno. Radi preko milion građana Republike Srbije. A infrastruktura je neophodna kako bismo mogli privlačiti strane investicije i da ne putujemo do Beograda 4,5-5 sati, već da se putuje do Beograda 2,5-3 sati. Imamo bolju železnicu. Nastav železnica, srednja brzina vozova na železnici je 20 km na sat, kao što je bila pre Drugog svjetskog rata. E tu vidimo šansu također kao deo infrastrukture, tu vidimo šansu također u saradnji i sa Evropskom unijom i sa Ruskom federacijom. Tu je važno, ko je zainteresovan da ulaže u našu železnicu, neka dođe, dobro je došao. A može da ulaže samo onaj koji ima dobre železnice, Evropa ima odličnu železnicu, Rusija ima odličnu železnicu. Moramo tu stvoriti ambijent da ih privučemo. Zašto bi oni došli ako ne mogu da zarađuju? Moramo im stvoriti mogućnost da oni ovde zarađuju. Oni zarađuju, naši građani rade,
mi dobijemo pare od poreza, doprinosa. Privlačenje direktnih stranih investicija je od ključne važnosti. Ja moram kažem da zaista do vlade Vojislava Koštunice, na periodu od 2000. do 2004. pa čak i za vreme Vojislava Koštunice bilo je pokušaja da se na ruski kapital zaista gleda drugim očima. Jednostavno, naš bankarski sistem, ako pogledate u tom periodu od 2000. do 2004. je praktično sav u rukama banaka iz Evropske unije. Banke su krvotok organizma. Danas imamo jedva jednu srpsku banku. Mi se zalažemo za osnivanje još nekih banaka koji bi bili u državnom vlasništvu, a također se zalažemo za formiranje razvojne banke. Banke koja bi kreditirala privrednike koji imaju danas najveći problem sa likvidnošću. Sa kreditima, ne koji su danas kao u komercijalnim bankama na godinu, većinom na godinu, dve, kratkoročni, već baš sa srednjoročnim i dugoročnim kreditima od 5 do 10 godina po niskim kamatnim stopama i tu je uloga države vrlo važna. Također zalažemo se za formiranje izvozne banke, jer izvozna banka je postojala, ako se sećate, nekoliko izvoznih banaka u vreme bivše Jugoslavije, jer je bivša Jugoslavija imala najveći izvoz. Sve što je izvozila i Trepča, i Bor, što smo izvozili u drugim djelatnostima, finansirane preko izvoznih banaka. Imali smo i u Engleskoj, i u Francuskoj, i u Rusiji. I zalažemo se pre svega sada za formiranje izvozne banke zajedno, mešovite banke, zajedno sa Ruskom federacijom, koja bi pomogla zdravom delu, izuzetno zdravom delu srpske ekonomije, pogotovo u poljoprivredi, da finansira i plasira svoju proizvodnju. Danas, samo da kažem, u zadnje dve godine, 2010. i 2011. svake godine je udvostručen izvoz poljoprivrednih proizvoda u Rusku federaciju. Pogotovo voće. U voću vidimo šansu, ali ne samo u izvozu neprerađenog voća. Mnogo veću šansu vidimo u kreditiranju poljoprivrednika koji bi pare koje istili za duboku preradu i kako bismo izvozili finiširane proizvode, a ne samo sirovine. Jer je to mnogo isplativije. Na kraju želim bih da dodam da je vrlo važno da poljoprivrednicima povećamo subvencije. Videli ste i u filmu da su za vreme vlade Vojislava Koštunice one bile na nivou 5% budžeta, a danas su dva puta manje, jer ako mi ne pomognemo poljoprivredu i domaću privredu, teško da ćemo imati uspešnu budućnost. Zato za budućnost naše omladine, za našu budućnost, za budućnost Srbije, dve stvari su ključne sledećih 5 godina, a to je razvoj domaće privrede i zapošljavanje, kako bi ljudi mogli da rade, da zarađuju, da privređuju, da budu zadovoljni, a onda bi nam mogla da se školuju. I ponovit ću još jednom, zalažemo se za ekonomski jaku, samostalnu, politički i vojno neutralnu Srbiju. I još jedna bit. Vam se zahvalio na ovom prijemu, spremno sam da odgovorim na sva pitanja i zamolio kolege da naš program razvoja Srbije koji je i na internetu, ako neko nije dobio knjigu, može da se nađe na sajtu Demokratske stranke Srbije i ekonomskog saveta, takođe da učini sve da knjiga našeg predsjednika Vojislava Koštunice Zašto Srbija, a ne Evropska unija, takođe dopre do većine građana ovde na teritoriji Kosova i Metohije. Hvala. Ako ima neko pitanje? Ako nema, evo ja bih samo zaključio sa jednim malim dodatkom da posebno deo programa u programu Srbije posvećeno ekonomskoj budućnosti Kosova i Metohije, integraciji svih proizvodnih procesa sa
suštinskim privrednim i glavnim privrednim sistemima u centralnoj Srbiji i u Vojvodini. I pogotovo jedan veliki deo je posvećen Trepči kao generator zapošljavanja u prošlosti. I ja da kažem da evo, svake godine godinama rešuje mnogi investitori koji se bave investicijama baš u domenu olova i cinka i u Evropi i u Rusiji, u Kazahstanu me nekoliko puta godišnje kad se sretim uvijek pitaju šta se dešava, ima li mogućnost ulaganja u Trepču, ja sam siguran da u budućnosti o tome ko DSS bude u vladi veliku energiju ćemo uložiti u to da se jedan veliki deo Trepče ponovo obnovi, da bude deo svih novih proizvodnih i tehnoloških tokova, ali to moramo da uradimo tako što ćemo da privučemo strateške partnere iz sveta sa svojom tehnologijom, sa znanjem, ali moramo da im stvorimo i privredni ambijent. Siguran sam da Demokratska stranka Srbije ima kadrove, dokazala je to, 4 godine je bila na vlasti, premijer je bio Koštunica, dokazali smo da za te 4 godine se desilo jedno prirodno čudo i da je zaključit, u te 4 godine 2 puta smo bili proglašavani liderima ekonomskim u Evropi od strane najrenomiranijih ekonomskih i političko-ekonomskih institucija u Evropi. Hvala. Thank you.